Bijela lista preduzeća koju je prije dva dana objavila Poreska uprava pokazuje da firme koje su u državnom vlasništvu nisu neko s kim bi trebalo poslovati. Od 251 firme, koliko ih se našlo na bijeloj listi, mali broj je državnih. Tako nešto, kako ocjenjuju poznavaoci ekonomskih prilika, stvara sliku nepovoljnog poslovnog ambijenta, ali šalje i pogrešnu poruku privatnicima. To je vrlo loša poruka privatnog sektora koje vidimo da su uglavnom mala i srednja preduzeća uredni poreski obveznici i dominiraju bijelom listom, dok državna preduzeća možemo reći da je za njih rezervisana crna lista. Mi šaljemo poruku privatnom sektoru, pa što vi sad plaćate poreze kad državna preduzeća i javna preduzeća ne plaća, što vi to radite? Naravno da će da se zamisle sad kako mi da izbjegnemo poreze, zašto mi sada dajemo državi. Na taj način jednostavno ne možemo govoriti da imamo zdrav poslovni ambijent, jer ukoliko takvi oni koji zapravo raspolažu novcem na ovaj način nisu primjer dobrog odgovornog poslovanja, kako se nešto takvo može očekivati od privatnih kompanija i koliko uopšte takva lista može biti mjerodavna ukoliko zapravo na njoj selektivno zastupamo određene privredne subjekte. Razlog za ovakav pristup je, kako kaže Radović, ili politizacija ili je riječ o promovisanju određenih firmi. Zaista imamo jedno stanje koje i dalje promoviše monopole i oligopole i jednostavno ne dozvoljava prije svega malim privrednicima da se dobro kotiraju na ovim listama, jer jednostavno nisu ni od interesa, niti su dovoljno jaki, a sa druge strane imamo, kažemo, opet neadekvatno sastavljenu listu, jer opet jedan veliki broj preduzeća je izbačen sa te liste. Matijašević napominje da su na bijeloj listi dominantno zastupljena mala i srednja preduzeća, a država ih, kako dodaje, dovodi u neravnopravan položaj u odnosu na državna. I dalje pomaže preduzeća koja prvo duguju za poreze, loše posluju, oni im dalje pomažu, daju državnu pomoć, razne olakšice i slično, što znači da nimalo država ne radi na unapređenju biznis ambijenta, već dodatno opterećuje privatni sektor novim nametima i većim porezima. Naše sagovornice ističu da poseban problem predstavljaju opštine i lokalna preduzeća koja imaju problem sa velikim dugovima. Prema nezvaničnim podacima, poreski dug u Crnoj Gori već je prešao 700 miliona eura, a država, kažu naše sagovornice, i dalje nema adekvatan odgovor. Kao potvrdu tome dodaju da još nije formiran sektor poreske policije, iako je šef izabran prije skoro godinu i po. Takvo tijelo bi, kako kažu, znatno doprinijelo smanjenju poreskog duga i povećanju fiskalne discipline.